أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Danas ću sa Hazreti Alijem početi seriju Hulafa ar-Rašidin. Hazreti Ali bin Ebu Talib bin Abdul Mutalib bin Hašim, a njegov otac se zvao Abdi Manaf, a nadimak mu je bio Ebu Talib. Njegova majka se zvala Fatima bint Asad bin Hašim. On je rođen 10 godina prije poslanstva. Prenosi se o njegovom izgledu da je Hazreti Ali bio srednje visine. Imao je crne oči, tijelo punije, a ramena široka. Njegova majka mu je dala ime po njenom ocu, Asad, a njegov otac nije bio prisutan u kući u vrijeme njegovog rođenja. Ali Ebu Talib kad se vratio, onda mu je dao ime Ali umjesto Asad. Hazreti Ali je imao 3 brata i 2 sestre. Imena njegove braće bila su Talib, Akil i Džafar, a sestre su se zvale Ummi Hani i Ummi Džamana. Osim Taliba i Džamane, svi su bili prihvatili islam. Nadimci Hazreti Alija su bili Abul Hasan, Abu Sabdin i Abu Turab. Prema predaju Sahih Buhari, Hazreti Suhejl bin Sad prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao kod Fatime, a nije vidio Hazreti Alija kod kuće. Stoga je pitao: gdje je sin tvoga midže? Hazreti Fatima je odgovorila: imali smo nekog nesporazuma, pa se naljutio na mene i nije ni odmarao kod mene, pa je otišao. Zatim je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao jednom čovjeku da ga nađe. Čovjek se vratio i rekao je poslaniku da Hazreti Ali leži u džamiju. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao u džamiju, a Hazreti Ali radijallahu anhu je ležao u džamiji. Čaršaf mu je bio skinut s boka, a na leđa je bilo malo prašine, odnosno zemlje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je istresao prašinu sa leđa i rekao je: ustani o Ebu Turab, ustani o Ebu Turab. Od tad je dobio nadimak Abu Turab.
kako je došao pod starateljstvom časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, govori se: Mujahid bin Džabar Abul Hadžađ prenosi da je jedno veliko Božje iskušenje zadesilo Kurejšije i donijelo veliku nagradu i blagoslov za Alija. Hazreti Ebu Talib je imao veliku porodicu, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao svom amidži Hazreti Abbasu, koji je bio među bogatijima u Banu Hašimu: O Abbas, tvoj brat Ebu Talib ima veliku porodicu. Svjestan si okolnosti sa kojima se ljudi suočavaju zbog gladi. Pođi sa mnom da bi mu malo olakšali teret. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ja ću uzeti jednog od njegovih sinova, a ti uzmi jednog. Pa tako zajedno možemo dovoljno olakšati Ebu Talibu. Hazreti Abbas je pristao na to, pa su obojica otišli kod Ebu Taliba i rekli su mu da mi možemo da te malo rasteretimo dok se ne promijeni stanje sa kojim se ljudi suočavaju. Hazreti Ebu Talib je rekao: ostavite Akila kod mene, a ostalo vi radite kako hoćete. Stoga je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem držao ruku Alija i tako ga je uzeo za sebe. I Hazreti Abbas je uzeo Džafera za sebe. Hazreti Ali je ostao s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem sve dok ga Allah nije poslao kao poslanika. Tada ga je Ali slijedio i verovao je u njega i svjedočio je njegovoj istinitosti. Džafer je ostao s Hazreti Abbasom sve dok on, to jest Hazreti Džafer, nije prihvatio islam, a tada se Hazreti Abbas odrekao Džafera. Ovo je bilo iz historije Tibrija. Govoreći o ovome, Hazreti Mirza Bashir Ahmad radijallahu anhu kaže: Abu Talib je bio vrlo ugledan čovjek, ali je bio siromašan i njegovo preživljavanje je bilo vrlo teško. Naročito u ono vrijeme kad je u Meki vladala glad. Njegovi su dani bili vrlo teški. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio svog amidžu u nevolji, jednog dana rekao je svom drugom amidži: Abbas, amidža, život tvog brata Abu Taliba je težak. Bilo bi dobro ako ti uzmeš jednog od njegovih sinova kod sebe, a ja ću jednog. Abbas se složio s ovim prijedlogom, a zatim su zajedno otišli do Abu Taliba i iznijeli mu ovaj zahtjev. Među svojom djecom on je jako volio Akila. Rekao je: ostavite Akila kod mene, a ostalo uzmite ako želite. Tako je Džafera Abbas uzeo pod svojim starateljstvom, a Ali je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Ali je tada imao 6 ili 7 godina. Od tada Hazreti Ali je uvijek bio kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ibn Išak prenosio prihvatanju islama Hazreti Alija da je kada je Hazreti Hatidža prihvatila islam i klanjala namaz sa poslanikom, odmah sljedeći dan je Hazreti Ali prihvatio islam. Prenosilac kaže da je vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Hatidžu kako klanjaju namaz. Ali je rekao: o Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, šta je ovo? Poslanik mu je odgovorio: ovo je Božja vjera koju je odabrao za sebe i poslao je poslanika sa tim. Zato te pozivam Allahu i njegovom ibadetu i poricanju Lata i Uza. Na tomu je Hazreti Ali rekao: to je nešto za što prije nikada nisam čuo. Ne mogu vjerovati o tome dok to ne spomenem Abu Talibu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije volio da ova tajna bude otkrivena prije proglašenja poslanstva. Pa mu je rekao: o Ali, ako ne prihvataš islam, drži to u tajnosti.
Pa je Hazreti Ali proveo tu noć, a zatim je Allah uveo islam u srce Hazreti Alija i narednog jutra je došao kod poslanika i pitao: O Muhammede, šta si mi predstavio sinoć? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je: svjedočite da nema drugog Boga osim Allaha. On je jedan, nikomu nije ravan, i odrekni se od Lata i Uza, i odrekni se od svih lažnih bogova. Hazreti Ali je to učinio i prešao na islam. Strahujući od Ebu Taliba, Ali je dolazio kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem potajno, a svoje prihvatanje islama je držao u tajnosti od drugih. Iako je kod poslanika živio, ali ono ovako stoji u kazivanjima. Ovo je iz Usadul Gabe. Nakon Hazreti Hatidže, Hazreti Ali je prvi prihvatio islam. Tada je on imao 13 godina. U drugim predajama se prenosi da je imao 15, 16, a negdje čak i 18 godina. Biograf, historičari su dotakli temu ko je od muškaraca prvi prihvatio islam. Da li je bio Hazreti Ebu Bekr ili Ali ili Zeid. Neki nude rješenje da je od djece Hazreti Ali, od odraslih Hazreti Ebu Bekr, a od sluga Hazreti Zeid. Hazreti Mirza Bashir Ahmad radijallahu anhu je također predstavio svoje mišljenje. On kaže: među historičarima postoje nesloge oko osobe koja je prva prihvatila islam od muškaraca poslije Hazreti Hatidže. Neki kažu da je to bio Hazreti Ebu Bekr Abdullah bin Abi Kahafa. Neki kažu da je to bio Hazreti Ali koji je tada imao samo 10 godina, a neki kažu da je to bio Hazreti Zeid bin Harsa koji je bio oslobođeni rob časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali prema meni ovo je besmislena rasprava. Hazreti Ali i Zeid bin Harsa su bili članovi porodice časnog poslanika i živjeli su kod njega kao njegova djeca. Čim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio, oni su to vjerovali, čak za njih nije bilo potrebno usmeno izjašnjenje. Zato nema potrebe da se oni spominju u ovom kontekstu. Znači, čim im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio, oni su vjerovali i bez ikakve razlike ovo se podrazumijeva da im nije bilo potrebno usmeno izjašnjenje. Zato nema potrebe da se spominju njihova imena u ovom kontekstu. Onda samo ostaje Hazreti Ebu Bekr za koga je dokazano da govori da je bio prvi od prvobitnih vjernika. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže: Hazreti Musa je dobio pomoćnika kada je zamolio uzvišenog Allaha. Ali pogledajte slavu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem koji je dobio pomoćnika bez traženja. Hazreti Muslim Maud ovdje želi spomenuti Hazreti Hatidžu i kaže da je Hazreti Hatidža bila pomoćnik časnog poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kaže: pogledajte na slavu uzvišenog Allaha da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio pomoćnika bez traženja, odnosno njegova supruga s kojom je imao neizmjernu ljubav prvo je vjerovala u njega. Budući da su vjerovanje i vjera vlastiti izbor čovjeka i niko nikoga ne može prisiliti na to, zato je bilo moguće da kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo prvu objavu svemogućeg Boga Hatidži, da ona ne podrži njega. Mogla mu je reći da će nakon razmišljanja poduzeti korak, ali ne. Hazreti Hatidža je bez oklijevanja i bez razmišljanja podržala njegovu tvrdnju. Poslanikova briga hoće li Hatidža vjerovati u njega ili ne je nestala. I tako Hazreti Hatidža je ta osoba koja je prvo vjerovala. Tako je Allah iz svog arša rekao: Alejse Allahu bi kafin abdah. O Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, bio si zaljubljen u Hatidžu i u srcu si mislio da te Hatidža neće napustiti i brinuo si se hoće li Hatidža vjerovati u tebe ili ne. Ali jesmo li ti ispunili tvoje potrebe ili ne? Nakon toga Hazreti Muslim Maud kaže: tada
Kada se pričalo u njegovoj kući o objavi svemogućeg Boga, sluga Zeid ibn Haris, koji je živio u njegovoj kući, prišao je i rekao: O Bože i poslaniče, vjerujem u tebe. Tada je Ali, koji je tada imao 11 godina i još je bio dijete, stajao kraj vrata i slušao razgovor između poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Hazreti Hatidže. Kad je čuo da je stigla Božja poruka, Ali, koji je bio bistro i pametno dijete, Ali, koji je u sebi imao dobrote, Ali, čiji su osjećaji dobrote gorjeli, ali ih nije mogao razviti, Ali, čija su osjećanja bila vrlo visoka, ali još uvijek zakopani u prsa, i Ali, kod kojeg je uzvišeni Allah podario duh prihvatanja, ali još nije imao nikakve šanse. Kad je vidio da je sada vrijeme da izrazi svoje emocije, kad je vidio da je sada trenutak da razvije svoja osjećanja, kad je vidio da ga sada Bog poziva k sebi, onda dijete Ali u stanju duboke uznemirenosti je nervozno i stidljivo krenulo naprijed i rekao: O Allahov poslaniče, ja vjerujem u ono u što je vjerovala moja tetka i u što je vjerovao Zeid. U Tarike Tibri se piše: kad bi došlo vrijeme za namaz, poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlazio bi u dolinu Mekke, a Ali bi mu se pridružio skrivajući se od njegovog amidže Ebu Taliba i drugih amidža i cijele nacije. I obojica bi tamo obavljali namaz i vraćali se na večer. To se nastavilo ovako. Tada je jednog dana Ebu Talib vidio kako obojica obavljaju namaz i pitao Allahovog poslanika: O moj bratiću, koja je to vjera koju vidim da slijediš? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Moj amidža, ovo je Božja vjera i vjera njegovih meleka i poslanika i vjera njegovog, odnosno vjera našeg oca Ibrahima, ili slično tome je nešto rekao. Također je rekao: sa time me je Allah poslao ljudima. O moj amidža, ti najviše zaslužuješ da te ovim uputim i da te pozivam ka ovom putu, i ti imaš najveću odgovornost da me prihvatiš i da mi pomažeš, ili slično tome je rekao. Abu Talib je rekao: O moj nećak, nemam snage napustiti vjeru svoju i svojih predaka i ono na čemu su bili. Ali, tako mi Allaha, dok god budem živ, ništa što se tebi ne sviđa neće te stići. Hazreti Mirza Bashir Ahmad radijallahu anhu je na sljedeći način prenio ovaj događaj. On kaže: jednom su časni poslanik i Hazreti Ali obavljali namaz u dolini Mekke, kad je iznenada prošao Abu Talib. Abu Talib još nije znao za islam, pa je ustao i začuđujući gledao ovo. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio s namazom, pitao je: Nečače, koju si vjeru usvojio? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio: Amidža, ovo je Allahova vjera i vjera Ibrahimova. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je detaljno predstavio poruku islama Ebu Talibu. Ali Ebu Talib je ovo odbio pod izgovorom da ne može ostaviti vjeru svojih predaka. Ali obraćajući se svom sinu Aliju je rekao: Sine, budi uz Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, jer siguran sam da će on tebe pozivati samo prema dobru. Pod Božjom naredbom, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozoravao svoju blisku rodbinu, ovako se prenosi da Hazreti Bra bin Azib radijallahu anhu prenosi: kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem primio sljedeći ajet: Vanzir ašira katal akrabin, i upozori svoju najbližu rodbinu. Vanzir ašira katal akrabin, i upozori svoju najbližu rodbinu.
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: O Ali, pripremi nam kozije bedro sa sa obrukom. I u jednoj tradiciji nalazi se riječ mud umjesto sa. Jedan sa bile od 4 mude, odnosno malo manje od 2,5 kile. Piše da je jedan sa kod naroda Kufe i Iraka sastojao se od 8 mudova, odnosno od 4 ili 4,5 kile. Koliko god je bila količina 2,5 kila ili 4,5 kila, bilo je malo hrane koje se spremalo za ručak članova porodice koji su bili pozvani i zato se spremala hrana. Ispremi za nas jednu veliku šolju mlijeka i skupi porodicu Benu Abdul Mutaliba. Hazreti Ali kaže: to sam i učinio. Okupilo se 40 ljudi, jedan više ili jedan manje. Među njima su bili i njegovi amidže Ebu Talib i Hamza i Abbas i Abu Lahab. Predstavio sam im veliku zdjelu s hranom, a Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo od njega komad mesa, posjekao ga zubima i rasuo po posudi da ga blagoslovi. I rekao: jedite sa Allahovim imenom. I ljudi su jeli dok nisu postali siti. Tako mi Allaha, samo je jedan čovjek mogao jesti ono što sam svima njima ponudio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: dajte ljudima piće, pa sam im donio šalicu mlijeka, a oni su pili dok se svi nisu zasitili. Tako mi Allaha, samo je jedan od njih mogao to piti sve. Tada kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem namjeravao razgovarati sa prisutnima, Abu Lahab je požurio da govori i rekao: pogledajte kako je vaš saputnik učio sihir nad vama. Tada su se razišli, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije mogao razgovarati sa njima. Sutradan je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Ali, spremi istu hranu i piće koje si pripremio juče. Učinio sam to isto, a zatim ih okupio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio je isto kao i juče, odnosno blagoslovio je hranu. Tada su jeli i pili dok se nisu zasitili. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Banu Abdul Mutalib, ja ne poznajem ni jednog mladića u Arabiji koji je svom narodu donio nešto bolje od onoga što sam ja donio vama. Donio sam za vas stvar ovoga i onoga svijeta. Tada je rekao: ko će mi pomoći u ovo vrijeme? Hazreti Ali kaže da su svi ljudi o tome šutjeli i ja sam rekao: o Božji poslaniče, uprkos činjenici da sam najmlađi od svih, ja ću biti tvoj pomoćnik. Hazreti Mirza Bashir Ahmad radijallahu anhu u Sirat Hatam an-Nabin je zabilježio ovaj događaj na sljedeći način. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je Aliju da organizuje ručak i pozove Banu Abdul Mutalib kako bi im se mogla prenijeti poruka istine. Tada je Hazreti Ali organizovao ručak i poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao je svu svoju blisku rodbinu koja je u to vrijeme imala 40 ljudi. Kada su završili s jelom, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je htio započeti govor, ali nesretni Abu Lahab je rekao nešto što je sve rastjeralo. Na to je časni poslanik rekao Hazreti Aliju da je ta prilika nestala i da sada ponovo organizira ručak. Tada su se njegovi rođaci ponovo okupili i on im se obratio na sljedeći način: o Banu Abdul Mutalib, donio sam vam stvar da niko nije donio bolju stvar svom plemenu. Pozivam vas k Bogu. Ako me poslušate, naslijedit ćete najbolje blagoslove vjere i svijeta. A sada mi recite, ko će biti moj pomoćnik u ovom poslu? Svi su šutjeli. Vladala je potpuna tišina. Odjednom, s jedne strane, mršavi 13-godišnjak, dječak u suzama u očima, ustao je i počeo je govoriti: iako sam najslabiji i najmlađi od svih, ali podržat ću vas. Ovo je bio glas Hazreti Alija. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo takve riječi od Hazreti Alija, rekao je svojim rođacima: ako ste pametni, poslušajte ovog dječaka i slijedite to.
prisutni su umjesto pouke počeli smijavati i Ebu Lehab je rekao svome starom bratu: vidi, sada Muhammed ti naređuje da slijediš svoga sina. I tako ovi ljudi, smijavajući na slabost Islama i poslanika, su otišli. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu prenosi ovaj događaj na sljedeći način. Ovo je događaj oko Hazreti Alija. On je također imao 11 godina. Djeca trebaju ovo pažljivo slušati. Kada je ustao da podrži vjeru, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem primio objavu, organizovao je ručak i pozvao je sve velikane iz Mekke i nahranio ih. Zatim je ustao i rekao: ja želim razgovarati o svojoj tvrdnji. Svi su ostali i brzo napustili skup. Vidjevši to, Hazreti Ali je prišao časnom poslaniku i rekao: o moj brate, šta si učinio? Znate da su to svjetski ljudi. Prvo im je trebalo pričati, a zatim ih nahraniti. Ti nevjernici su jeli i pobjegli jer su gladni hrane. Da ste prvo pričali, čak i da ste govorili 2 sata, sjedili bi, a zatim bi ih nahranili. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem to ponovio. Zatim ih je ponovo pozvao i organizovao je ručak za njih, ali prvo im je nešto pričao, a zatim nahranio. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ustao i rekao je: o narode, ja sam vam pričao Božju poruku. Ima li koga od vas koji mi može pomoći i pomoći mi u ovom poslu? Svi velikani Mekke su sjeli. Samo je Hazreti Ali ustao i rekao: o moj amidžiću, pomoći ću ti ja. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je vidio da je ovo dijete, pa ponovo je ustao i rekao: o narode, ima li koga od vas da mi pomogne? Opet svi stariji su sjedili i ovo dijete sa 11 godina je ustalo i rekao je: o moj amidžiću, ja sam tu da ti pomognem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je shvatio da je kod Boga jedini hrabar čovjek ovo dijete sa 11 godina. Zapravo, a svi ostali odrasli su djeca koja nemaju nikakve snage. Samo je ovaj dječak mudar. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je računao sa sobom i on je taj isti Ali koji je bio uz poslanika do kraja. Bio je njegov halifa poslije njega i ojačao je vjeru. Također je Allah mu podario pobožno potomstvo i među njima su se rodili imami do 12 generacija. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu na jednom mjestu o Hazreti Aliju kaže: kada je Hazreti Ali vjerovao, još je bio dijete i vjerovao je sa uvjerenjem da zbog Islama mora trpiti sve vrste patnji. Bio je dijete, ali shvatio je da nakon vjerovanja morat će položiti žrtvovanje. Čak ako bude potrebno, morat će dati svoj život na Allahovom putu. Prema hadisima, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u početnim danima svog poslanstva organizovao je ručak na kojem je pozvao Benu Abdul Mutalib pleme da im prenese poruku istine. Pa su mnogi njegovi rođaci došli na ručak. Kad su svi ljudi završili sjelom, poslanik je ustao i htio je održati govor, ali Ebu Lehab ih je rastjerao i otišli su svojim kućama ne slušajući njega. On je bio jako iznenađen da kako su ovi ljudi čudni da čak nakon obezbjeđenja ručka nisu spremni da ga saslušaju, ali nije bio razočaran. Umjesto toga rekao je Aliju da ih ponovo pozove. Tako su svi opet bili pozvani. Kad su se zasitili od jela, poslanik je ustao i rekao je: kakvu vam je veliku uslugu Allah ukazao što je poslao svog poslanika među vas. Zovem vas Bogu, ako ćete me slušati, naslijedit ćete vjerske i ovozemaljske blagoslove. Ima li iko od vas da mi bude pomagač na ovom poslu? Čuvši to, potpuna tišina je vladala nad skupinom, ali iznenada je tinejdžer izletio iz ugla i rekao: iako sam najslabija osoba i najmlađi, podržat ću vas. To dijete je bio Hazreti Ali, koji je u to vrijeme izrazio podršku islamu.
spominje se događaj žrtvovanja Hazreti Alija u vrijeme hidžre časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem na sljedeći način. Kada su se Mekanlije savjetovali jedni s drugima i dogovorili se da će napasti kuću poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako bi ga zatvorili ili ubili, Božja objava je obavijestila poslanika o ovom planu neprijatelja. Uzvišeni Allah mu je naredio da migrira u Medinu, pa se pripremio za hidžret i naredio je Hazreti Aliju da večeras legne u krevet časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Ali je noć proveo u istoj crvenoj haljini poslanika u kojoj je on znao spavati. Skupina mušrika koji su čekali Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem ujutro je ušla u kuću poslanika i Ali je ustao iz kreveta. Kad su se ljudi približavali Ali, oni su ga prepoznali i pitali gdje ti je drug, odnosno pitali su o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Ali je rekao, ja ne znam da li sam bdio nad njim. Vi ste mu rekli da izađe iz Mekke, pa je on otišao. Mušrici su ga naružili, čak su ga tukli i doveli ga do Kabe i zarobili ga za neko vrijeme i zatim su ga pustili. U još jednoj knjizi o životu poslanika piše: po naredbi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Ali nakon 3 dana nakon što je povratio ljudima njihovo povjerenje, učinio je hidžret i otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i sa njim je boravio kod Kaba ummi Kulsum bin Hadama. U Sirat Hatama Nabin ovaj događaj, odnosno događaj tokom hidžreta, se spominje na sljedeći način. Bila je mračna noć i tirani Kurejšije koji su pripadali različitim plemenima okupili su se oko kuće poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa svojim krvavim namjerama i okolili su njegovu kuću i čekali za jutro ili ako on izađe iz kuće pa će ga napasti i ubiti. Kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bilo povjerenja nekih nevjernika, jer je uprkos snažnom protivljenju većina ljudi vjerovala u njega zbog njegove iskrenosti i pouzdanosti. Stoga je objasnio Hazreti Ali u detalj tih zaklada i naredio mu je da ne napušta Meku bez vraćanja povjerenja. Zatim mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: lezi na moj krevet, i uvjerio ga je da mu se sa Allahovom milošću ništa neće desiti. On je legao i poslanik je stavio svoj crveni čaršaf preko njega. Pa tako sa Božijim imenom krenuo iz svoje kuće. Opkoljitelji su u to vrijeme bili pred njegovim vratima, ali pošto nisu mislili da će poslanik sallallahu alejhi ve sellem te prve noći napustiti kuću, oni su bili toliko neoprezni da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako nadmudrio da je lagano prošao kroz njih i oni to čak nisu ni primijetili. Sada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tiho, ali brzo prolazio ulicama Mekke i za kratko vrijeme izašao je do periferije grada i uputio se u pećinu Saur. Sve je već bilo dogovoreno s Hazreti Ebu Bekrom i on se isto pridružio na putu. Pećina Saur, koja se u islamu zbog ovog incidenta smatra svetim spomenom, nalazi se na znatnoj visini na pustoj i neplodnoj zemlji, 3 milje južno od Mekke, u suprotnom pravcu od Medine, i put joj je vrlo težak. Nalazi se prema suprotnom smjeru Medine, a ne prema Medini. Došavši tamo, prvo je ušao Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu i očistio mjesto, a zatim je također poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao unutra. Sa druge strane, Kurejši koji su opsedali njegovu kuću znali su zaviriti u njegovu kuću nakon nekog vremena i bili su opušteni kada bi vidjeli Hazreti Alija kako leži na njegovom mjestu.
Ali ujutro su saznali da im je plijen izvan ruku, pa su trčali tamo vamo, tražili su ulicama Mekke, u kućama ashaba, ali nisu pronašli ništa. U ovom bijesu zgrabili su Hazreti Alija i pretukli ga. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu ovako spominje ovo žrtvovanje Hazreti Alija radijallahu anhu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio je Alija na svom mjestu spavanja dok je izlazio iz kuće. Inače, ni danas nije običaj u Mekki da se koriste takvi kreveti za spavanje. U nekim predajama se pogrešno navodi da ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio na svoj krevet. Kada je poslanik noću prolazio pored njih, neki od njih su pospremili posteljine i nisu imali redovne krevete, a neki su ga i vidjeli, ali mislili su da je neko drugi došao kod njega i da se sad vraća. Razlog tome je bio što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao sa velikom hrabrošću i u njegovoj prirodi nije bilo straha. Mislili su da u to doba on ne bi sebi dozvolio da tako hrabro izađe. Morao je neko drugi biti koji je došao da posjeti poslanika. Zatim su provjerili kroz pukotinu vrata unutra da se uvjere da on nije izašao. Tada su vidjeli čovjeka kako spava i pomislili da je to Allahov poslanik. Uglavnom čuvali su njegovu kuću cijelu noć, a onda kada su pomislili da je pravo vrijeme, ušli su i možda zbog tijela posumnjali da ovo nije tijelo Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Podignuli su čaršaf s lica i pogledali ga, ili je lice možda bilo nepokriveno. Međutim, otkrili su da je osoba koja je spavala Hazreti Ali, a ne časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Tada su saznali da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem sigurno otišao i da im nije preostalo ništa drugo osim neuspjeha. Na još jednom mjestu Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže: uzvišeni Allah je dao Hazreti Aliju mogućnost da podnese ovo veliko žrtvovanje, da kada je časni poslanik htio noću napustiti svoju kuću radi hidžreta, rekao je Hazreti Ali: lezi na mom krevetu. Tako da će, ako nevjernici pogledaju, vidjeti da neko spava na krevetu i neće izaći u potjeru. U to vrijeme Hazreti Ali nije rekao da: o Božji poslaniče, odabrana omladina Kurejšija stoji oko kuće s mačevima u rukama. Ako ujutro otkriju da ste negdje otišli, napast će me i ubiti. Umjesto toga, legao je na krevet časnog poslanika sa velikim zadovoljstvom, odnosno Hazreti Ali sa velikim zadovoljstvom. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je pokrio sa svojim čaršafom. Ujutro Kurejšije su vidjeli da je Hazreti Ali ustao iz svog kreveta umjesto Muhameda, Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i stisnuli su zube zbog njihovog neuspjeha, izgrabili Hazreti Alija i pretukli ga, ali šta bi oni mogli postići sa tim? Božje riječi su se obistinile i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sigurno je izašao iz Mekke. Šta je Hazreti Ali u to vrijeme znao o tome šta će dobiti za uzvrat zbog ovog vjerovanja? Ali Allah je znao da za uzvrat ovog žrtvovanja samo Hazreti Ali neće biti počašćen, nego i njegovo potomstvo također će biti počašćeno. Znači, prva Božja milost se spustila na Alija da je postao zet časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Druga milost je da je Allah stvorio ogromnu ljubav prema Aliju u srcu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji ga je puno hvalio. Uglavnom, ovo je isti događaj kojeg sam predstavio sa više izvora. Događaj je isti, ali ga predstavljam iz više aspekata s razlogom, kako bi se iz raznih tumačenja saznale nove informacije i nove tačke i pojavi se više detalja oko toga ashaba. U kontekstu Hazreti Alija saznali smo iz raznih aspekata njegove ličnosti također odnos časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem prema ashabima. Pa zato ponekad se čini da se ista referenca predstavlja u više mjesta, ali zapravo način bude drugačiji. Zato i predstavim i ovdje također kako smo
saznali o Hazreti Aliju. Sada predstavljam Hazreti Alija i dalje ću ga predstavljati, inša Allah. Sad ću pričati o nekim umrlima čije dženaze ću također voditi. Od njih prvi je doktor Tahir Mahmud Shahid ibn Tariq Mahmud in Mazah Baluča, distrikti Nankana. Njega su neprijatelji Ahmedijata posle džume namaza 20. novembra pucnjem ubili. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Prema detaljima, 20. novembra Rahmetli Shahid je sa svojim ocem Tariq Mahmudom i ostalim članovima porodice okupio se kod svog amidže Muhammeda Hafiza za džumu. Nakon džuma namaza, kada su krenuli kući oko 1:30, 16-godišnjak po imenu Mehd, koji je bio na ulici, bio je naoružan pištoljem i pucao je, i na licu mjesta doktor Tahir Mahmud je postao šehid. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Rahmetli šehid je imao 31 godinu. U ovom napadu otac šehida Tahir Mahmud, koji ima 55 i koji je sekretar za financije i bivši predsjednik, ustrijeljen je metkom u glavu i teško je ranjen. I još uvijek se nalazi na liječenju u bolnici. Dok je amidža šehida Said Ahmad Maksud, star 60 godina i predsjednik džamati Taib Mahmud Zaim Hudamul Ahmedija, mladić od 26 godina, su povrijeđeni u pucnjavi i neko vrijeme su ostali u bolnici zbog liječenja. Oni su u prilično boljem stanju, ali otac šehida je u kritičnom stanju. Napadač je ispalio 2 šaržera, a treći je punio kada je bio uhvaćen. Međutim, tamo je sada započeo novi val neprijateljstva, nagovarajući dječake za napade, kako bi kasnije mogli na sudu reći da nije punoljetan i da kaznu treba smanjiti ili kaznu ublažiti ili ga potpuno osloboditi. Znači, sada isprobavaju razne načine, a naročito kažu: mi nemamo ništa protiv, ne činimo nasilje, ne stvaramo teškoće za Ahmedije, ali sa druge strane stalno imamo šehida i neki nadležni nepravilno podignu optužbu. Neka im Allah podari pamet, a u suprotnom slučaju neka je Allah lično kazni. Ahmedijet je uspostavljen u porodici šehida preko njegovog djeda, gospodina Hakim Muhammed Ibrahima, koji je zajedno sa ostalim članovima svoje porodice dao bajat u 13. godini tokom drugog halifata. Rahmetli šehid je završio svoj FSC na Islamija College u Lahoru i nakon toga u Moskvi je završio MBBS i ovih dana pripremao je za ispite za PMC. Također je radio u Fazli Umar bolnici. Rahmetli šehid je posjedovao bezbrojne dobre osobine i imao je ogromnu ljubav prema halifatu. Imao je veliko poštovanje prema džematskim službenicima i centralnim gostima. Kad god bi ga pitali za posao džemata, odmah bi bio spreman za to. Imao je priliku da služi kao kod Kaida Hudamul Ahmedija. Nekoliko puta je svojim automobilom vodio pacijente u bolnicu. Uvijek je bio među prvima za služenje i imao je dobar odnos sa neahmedima. Mnogi pošteni neahmedi ljudi su izrazili saučešće zbog ovog incidenta. Dugo je ova porodica morala trpjeti žestoko protivljenje. 1974. neprijatelji su zapalili prodavnicu djeda ovog šehida. Njegov otac je u 2006. godini bio žrtva njihovog brutalnog napada. Prije nekoliko dana jedan anti-Ahmedi pljunuo je oca šehida dok je prolazio kroz čaršiju. Znači, oni su se već neprekidno suočavali sa ovakvim problemima, ali oni su tamo bili odlučni. Sadakat Ahmad, imam u Sankt Peterburgu, piše: on je jedan veliki dio svog studentskog života proveo u Kazanu, Tataristanu u Rusiji i vratio se u Pakistanu kao uspješan doktor. Kaže, doktor Tahir Mahmud je imao jako iskrenu vezu sa džematom tokom studiranja.
Bio je jako redovan na džumu i u davanju članarine. I također, uprkos što je u njegov dom bio daleko od džematskog centra, redovno je učestvovao u džematskim programima. Kaže da je bio među najboljim i najinteligentnijim studentima u svojoj grupi. Jezik obrazovnog sistema je bio engleski, ali zbog svog vlastitog interesa je dobro savladao ruski. Ukazan u studentskom domu gdje je stanovao, svima je rekao da je on Ahmedi i zato je imao velike probleme jer su tamo bili i pakistanski studenti koji su bili protivnici džemata. Ali kada god je imao priliku, prenio bi im poruku džemata. Imam kaže da je bio posjetio Pakistan, pa ga je tamo sreo i šehid, pa mu je rekao u Mud Baluču ima dosta neprijateljstva zbog džemata, pa zato želi da se preseli u Rabvi i u Rabvi je već napravio kuću. Ferid Abragimov iz Kazana, Tataristana je jedan ruski Ahmedi koji kaže da je šehid brzo bio naučio ruski jezik. Bio je jako veseo i dobar čovjek. Osmijeh mu je zasjao. Iza njega su ostali, pored njegovog oca Tarik Mahmuda, njegova majka gospođa Shamim Ahtar, brat Kasim Mahmud koji živi u Njemačkoj, sestra Faiza Mahmud, supruga Nasir Ahmad iz Njemačke. Ovi ljudi su ostali iza njega. Neka Allah uzdigne položaj šehida, podari mu visoko mjesto u Dženetul Firdaus. Oni ljudi koji su ranjeni, neka im Allah podari zdravlje i brzo poravi i neka ih čuva od svake vrste komplikacije. Neka njegove bliske osobe stalno obasipa svojom milošću i blagošću. Sljedeća dženaza je od gospodina Džemaludina Mahmuda koji je bio generalni sekretar Sierra Leona. 3. novembra je preselio od srčanog udara. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Rahmetli je posljednjih 16 godina bio na mjestu generalnog sekretara. Sa Božjom milošću bio je Musi. Saidur Rahman Sahib, glavni misionar, piše da je među mnogim drugim vrlinama jedna od njegovih velikih vrlina bila i ta što je bio praktični primjer stvaranja porodice, spašavanje Ahmedija iz cijelog svijeta od nacionalizma. Radio je s velikom mudrošću i iskrenošću. Oko 2000 ljudi prisustvovalo je njegovim dženazama iz Sahrani, njegovoj dženazi iz Sahrani. Tom prilikom prisustvovalo je na desetke visokih vladinih zvaničnika, uključujući 2 vladina ministra, načelnika generalštaba vojske Sierra Leone, nekoliko članova parlamenta, šefova Paramounta i drugih. Sekretar Nusrat Jahan Mubarak Tahir Sahib piše da je Rahmetlija bio iskreni i odan sluga džemata i sa srcem je radio za džemat. I već niz dugih godina je služio kao generalni sekretar i također je bio pomoćnik menadžera Ahmedije printing presa. Rahmetlija je bio rođen u Gani. Hazreti Maulana Nazir Ahmad Mubashir Sahib poslao je njegovog oca Muharrama Ibrahima Kodža Mahmud Sahiba u Sierra Leone da služi na polju obrazovanja. Mubarak Tahir piše: gospodin Džemal je 13 godina bio boravio kod njega i u Rokopur jer ga je njegov otac ostavio da se školuje. Bio je pobožan od početka i bio je među prvima na namaz sa džematom i u drugim džematskim poslovima. Nastavio je širiti poruku zajedno s Hudamom u Rokopuru. Usman Talije iz Rakib Press Sierra Leone kaže: Džemaluddin Mahmud Sahib bio je na čelu dugo prije mene. Ja sam s njim proveo 12 godina, a za to vrijeme nikada nije rekao da sam mlađi ili neiskusniji od njega, već se uvijek prema meni odnosio s poštovanjem i rekao je da sam misionar. Halifa me poslao tamo i nikad se nije desilo da nije bio pokoran meni. Bio je pun sa poslušnošću i poniznošću,
A ako bi se ikad od njega zatražilo da nešto učini, odmah bi započeo i potrudio se da to završi. Kaže da sam od njega puno naučio u tom periodu. Bio je redovan na tahadžud namazu. Također je vodio brigu o namazu sa džematom. Njegov namaz je bio pun ljepote i čovjek bi se divio o tome da je uvijek sa skromnošću i poniznošću lagano obavljao svoj namaz. Imao je veliku ljubav prema halifatu i svaku hudbu je slušao sa poštovanjem. Zatim piše da je prema kulturi Sierra Leonea Džamal Sahib držao mnogo djece u svojoj kući i školovao ih je o svom trošku. A mnogi od njih u ovom trenutku rade dobar posao i sjećaju ga se s velikim poštovanjem i ljubavljom. Navid Kamar Sahib Murabi piše, uvijek je sudjelovao u džematskim projektima u ime svojih roditelja i drugih starijih ljudi porodice. On se dodatno žrtvovao za Tahriki Džadid i Vakfi Džadid. Kad god bi došao u svoje rodno selo Rokopu, stigao bi na vrijeme do džamije uprkos zauzetom rasporedu. Obično između Magriba i Iša objašnjavaju ljudima učenje džemata, a posebno značaj blagoslove halifata i o njegovoj pripadnosti. Dalje piše da je imao dobru vezu sa svim ljudima. Imao je ljubav prema ljudima. Svi Ahmedi i ne-Ahmedi su plakali na vijest o njegovoj smrti. Zbog toga je na njegovoj sahrani prisustvovao veliki broj ljudi i osim okoline ljudi su se pridružili nakon dugog putovanja. Imao je 2 žene. Razveo se od prve supruge, ali imao je djecu od nje, 2 kćerke i 2 sina. Jedan sin je oženjen, kćer je u Australiji, a ostali studiraju u Gani. 2 djece studira u Gani. Jedan je u Sierra Leoneu. Iz drugog braka nema djece. Uglavnom, da mu Allah oprosti i podari mu milost i uveća njegov položaj u džennetu. Neka njegovoj djeci podari sposobnost da oni nastave njegova dobra djela. Sljedeća dženaza je Amtus Salama, supruga Čaudri Salahudina, bivšeg direktora imovine i savjetnika prava Rabve, koja je preselila 19. oktobra. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Njen suprug Čaudri Salahudin Sahib bio je unuk ashaba Hazreti obećanog Mesija alaihi salam. Hazreti Čaudri Abdullah Khan Sahiba i Hazreti Hamna Bibi Sahib. Oboje su bili ashabi, i njegova nana i njegov djed. Njegov sin Naimuddin Sahib piše da je jedna od stvari koje je njegova majka ostavila za njegovog života, i to je neizbrisiv pečat, je taj kako se brinula za njihov namaz. Ovo je bio njen najjači postupak. Ova praksa je bila jako stroga i sprovodila je sa čvrstom rukom. Naša kuća je praktično izgledala kao dom studenata. Članovi familije često su boravili u našoj kući radi obrazovanja i njihov je boravak trajao dugi niz godina. Rahmetli majka je vodila posebnu pažnju na činjenicu da bi sva djeca bila redovno u namazu. Svu djecu je sama učila Kur'anu. Također je bila odredila učitelja za stariju djecu. Drugi atribut koji je na mene ostavio dubok utisak bila je težnja da pruži svu moguću udobnost za ukućane. Ako bi jednog dana radnica uzimala slobodan dan, nikada se nije postidjela da pranjem odjeće sve djece. Kako za svoju djecu, tako i za drugu. Ljudi sa majčine strane i sa očeve strane su redovno dolazili u Rabvu. Češće, moj otac zbog džematskih obaveza nije bio prisutan u Rabvi. Moja majka bi ugostila sve goste i ne bi ostavila ni jedan manjak gostoprimstva. A ja sam bio najstariji sin, pa bi se ona brinula da se brinem o gostima kako treba i ne bi bilo nedostataka. Također kaže da su njegova pranana i nana češće bile kod njih za duži period. Mi smo sa Božjom milošću bili 6 braće i sestara. I veliki broj djece iz porodice također je nekada boravio kod nas u svrhu obrazovanja. Ali uprkos svim tim okolnostima, ona i dalje iz godine u godinu je na vrlo dobar način služila svake od ove 3 starješine. Povodom Dželsa Salane bez pretjerivanja
bilo je 80 i 90 gostiju. Bili su postavljeni šatori za njihov smještaj i hrane u našoj kući. I dodatno se naručivale stvari sa sela za smještaj. Sve aranžmane napravili su i otac i majka zajedno sa velikom ljubavlju i srećom. I kolektivno svi rođaci su posebno istakli njezino gostoprimstvo i ljubaznost. Jedan od njenih nećaka napisao je: školovao sam se iz njene kuće i nikada se nije dogodilo da nam je dala hljeb od doručka za večeru ili od večere za doručak, nego uvijek nam je davala svježi hljeb i svježi jogurt za doručak. Brinula se i o djeci drugih, znači o svojoj rodbini koja je studirala, iako je imala dovoljno svoje djece. Imala je ogromnu ljubav i veliku pokornost prema halifama. Slična osjećanja i naklonosti usadila je u našim venama prema ovim uvaženim ličnostima. Njena snaha Nabila Naim kaže: imala je sjajne kvalitete, bila je redovna u namazu i učenju Kur'ana i obavljala je noćni namaz. I imala je ogroman sabur i bila je sretna osoba. Nikada se nije žalila čak i u teškim situacijama. Uvijek je bila srećna sa Božjom sudbinom. Uvijek je pomagala siromašnima i nije mogla vidjeti nikoga u nevolji. Uvijek je bila spremna da im pomogne. Bila je među prvima u poslušnosti i odanosti halifi. Neka Allah učini da njena djeca i njeni potomci posjeduju ove osobine. Neka joj se Bog smiluje i podigne joj deredže. Sljedeća dženaza je gospođa Mansur Bushra, majka dr. Latif Kurejša, koja je preselila 6. novembra u 1997. godini. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ona je bila potomak od ashaba obećanog Mesija alejhi selam. Bila je unuka Hazreti Munši Fajaz Ali Kupurtlavija i unuka Hazreti Šejka Abdul Rašida. Oboje su bili ashabi. Kao dijete imala je blisku vezu sa Hazreti Ammadžan. Uprkos nedostatku pamćenja, nikad nije zaboravila namaz do posljednjeg trenutka. Redovno je slušala hudbu na MTA. Bila je dobra, pobožna starica. Bila je musi sa Božjom milošću. Kao što sam rekao, ona je bila majka doktoru Latifu Kurejšiju i doktor Latif Kurejši i njegova supruga, koji su već preselili na ahiret, ali dok su bili živi, oni su je služili i pazili. Ali uglavnom dok je ona bila živa, oni su preselili. Njena unuka Ismat Mirza piše: moja je nana bila istinska vjernica i odana žena prema Ahmedijatu i halifatu. Nisam vidjela osobu koja je više provodila svoj život u ibadetu i poštovala i voljela Kur'an od nje. Imala je tihu i jednostavnu prirodu. Neka joj se Allah smiluje i podigne i deredže. Njima ću klanjati dženazu nakon džuma namaza, ako Bog da. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.